Fudbalska reprezentacija Srbije odigraće dve utakmice u martu protiv Španije, aktuelnog prvaka Evrope, vice prvaka Lige nacija i tima, odnosno zemlje koja je osvojila i olimpijske igre. Što se tiče Srbije i Španije i uopšte kako je došlo do te utakmice, to je posebna priča. Naime, Argentina i Španija su trebale da odigraju finale Superkupa, to jest finalisimu, u kojoj se sastaju prvak Južne Amerike, Argentina, i prvak Evrope, Španija. Trebala utakmica da se odigra u Kataru, ali zbog trenutne situacije u toj zemlji nije moglo da dođe do te utakmice. Potom je UEFA odredila da se utakmica igra na Santiago Bernabeu u Španiji, na stadionu Real Madrida, ali su Argentinci odbili da igraju na tom stadionu. Postojale su još dve opcije, da se igra utakmica u Rimu ili u Engleskoj na Wembleyu, ali do toga ipak nije došlo i krajnja odluka UEFA je bila ta da se utakmica između prvaka Evrope i prvaka Južne Amerike igra na Santiago Bernabeu. Argentinci su to odbili, te je finalisima za ovu godinu otkazana. Samim tim, pošto se upraznilo mesto, Srbija je odlučila da se dogovori sa Španijom i Srbija će odigrati prijateljsku utakmicu, vrlo verovatno možda i na Santiago Bernabeu, vidjet ćemo. Svakako Srbija će igrati protiv Španije u Španiji, prijateljski meč. Ovo je način mogući protivnik u ovom trenutku, imajući u vidu da je Španija aktuelni prvak Evrope, vice prvak Lige nacija i, kao što sam već rekao, i aktuelni prvak olimpijskih igara. Tako da bit će jako teško, ali Veljko Paunović ima velike ciljeve i videli smo već Srbiju kako je igrala protiv Engleske. Selektor je bio u toj utakmici Paunović, govorimo o onoj drugoj utakmici u Engleskoj na Wembleyu, i Srbija zaista ostavila jedan dobar utisak. Videli smo jednu borbenu Srbiju koja se zaista dobro pokazala, naravno u granicama svojih mogućnosti, ali eto, nažalost Srbija je poražena 2-0, iako rezultat ne oslikava ono što se dešavalo na terenu. Imala je Srbija nekoliko dobrih šansi, prvi gol je primila nesrećno, a taj drugi se desio samo iz završnici, to jest u 90. minutu, kada je Srbija krenula na sve ili ništa, ali više nije bilo uopšte vremena. Ali u svakom slučaju, sada će Srbija igrati protiv Španije, koja je na tom nivou Engleske, odnosno Španija je i bolja mnogo od Engleske. Jednostavno, Španci su aktuelni prvaci Evrope, oni su baš u tom finalu Evropskog prvenstva od pre 2 godine pobedili Englesku rezultatom 2-1. Biće jako zanimljivo kako će se Srbija prikazati u toj utakmici protiv Španije. Naravno, mi jesmo igrali protiv Španije u Ligi nacija, 0-0 je bilo u Beogradu, a u Španiji smo izgubili rezultatom 3-0. Španci su čak imali i penal koji su promašili, tako da Srbija je mogla da izgubi sa čak 4-0 u toj utakmici, ali treba istaći da je tada selektor bio Dragan Stojković Piksi i da naša taktika je zaista bila onako, da tako kažem, neozbiljna od strane selektora, tačnije bila je loša taktika, zato što smo zaigrali sa 2 centarfora protiv jedne Španije, i čisto da se samo podsjetimo ko je igrao na toj utakmici. Za Španiju na golu Raja, u odbrani Poro, Vivian, Laporte i Kukurelja. U veznom redu Zubimendi, Ruiz i Merino, a u napadu po bokovima Oyarzabal i Baena, najistureniji bio je Morata. Španija nije bila u najjačem sastavu, ali je pokazala jednu dominaciju. Što se tiče sastava Srbije, tadašnji selektor je bio Piksi i on se opredelio za sledećih 11. Na golu je bio Rajković, u odbrani Nedeljković, Eraković, Milenković, Pavlović i Birmančević. U veznom redu Samardžić, Maksimović i Zdjelar, a u napadu dvojica najisturenijih napadača bili su Mitrović i Joveljić. Vlahović je bio povređen te nije igrao tu utakmicu, a što se tiče Španije, Jamal je bio povređen i propustio je taj meč. Nije igrao ni Nico Williams, kao i mnogi drugi
fudbaleri. Što se tiče same statistike, 67-33 posed lopte na strani Španije, velike šanse 4-1 za Španiju, šutevi 33 za Španiju, korneri 6-2 za Španiju i udarci u okvir 10-1 za Španiju. Španija je postigla 3 gola, uz to promašio je penal Alvaro Morata. Pavlović u 76. minutu dobio crveni karton i to treba istaći. Što se tiče izmena, Luis de la Fuente u 65. minutu je uveo Pedrija umesto Merina, u 78. minutu dve izmene, Joselu umesto Morate i Zaragoza umesto Baene, u 82. minutu dve promene, Kubarsi i Garcia umesto Viviana i Fabiana Ruiza. Što se tiče reprezentacije Srbije, Pixi je u 46. minutu umesto Samardžića i Joveljića uveo igru Grujića i Jovića, u 64. minutu Čumića i Maksimovića umesto Nedeljkovića iz Djelara, a u 79. minutu Jan Karla Simića umesto Aleksandra Mitrovića. Tako da te izmene Pixija su bile onako, kako da kažem, loše i Srbija je očajno odigrala tu utakmicu, mogla da izgubi bukvalno 6 ili 7-0, ali sada je selektor Veljko Paunović i očekujem jednu zaista Srbiju koja će da pokaže zube, koja će se boriti i koja će biti mnogo pametnija u tom taktičkom smislu. Ja očekujem da će se vratiti u reprezentaciju braća Milinković-Savić, Vanja i Sergej. Za Dušana Tadića ne verujem da će se vratiti i mislim da je on završio sa reprezentacijom. Opet kažem, vidjet ćemo i za Vanju i za Sergeja, ali nekako ipak mislim da će se oni vratiti zbog toga što su imali u prošlosti dobar odnos sa Veljkom Paunovićem i naravno očekujem da će Paunović pozvati neka nova lica u vidu Zukića i Borisa Matića koji igraju sjajno u Wolfsbergeru u Austriji. Boris Matić je desni beka, Zukić igra tu poziciju desetke koja nam je preko potrebna. Tako da vidjet ćemo da li će Paunović vratiti Birmančević u reprezentaciju. On je sada u Hetafeu, ulazi sa klupe, odigrao je jedno poluvreme protiv Atletico Madrida juče i eto vidjet ćemo ko će sve igrati u toj utakmici. Vidjet ćemo da li će Paunović vratiti Gajića u reprezentaciju koji je svetski prvak sa Novog Zelanda i naravno vidjet ćemo da li će Dušan Vlahović igrati tu utakmicu protiv Španije. U svakom slučaju u ovom momentu trenutnom Mitrović se oporavio, ali vidjet ćemo u kojoj je formi i Luka Jović je ove sezone ubedljivo najbolji napadač naše zemlje. Luka Jović je zaista u jednoj sjajnoj formi, igra za AEK grčki i postigao je dosta golova ove sezone. Na 34 utakmice postigao je 17 golova uz dve asistencije, to je zbirno 19 na 34 i učinak od 56%. Zaista dobro igra Jović, dobro se osjeća, nije povređen, ne povređuje se često kao prethodnih sezona. Jedan od glavnih razloga je taj što igra u kontinuitetu. Kada igrate u kontinuitetu i kada ste u formi fizičkoj i kada pružate dobre partije, onda sigurno da će i telo biti u boljoj formi i da neće dolaziti do tih povreda. Tako da možemo da budemo zadovoljni Jovićevom formom. Tu je Jovan Milošević koji igra sjajno u Werderu, postigao je 3 gola na 8 utakmica, a na polusezoni je bio najbolji strelac Srpske lige. Igrao je za Partizan na polusezoni. Tako da eto, vidjet ćemo kako će reprezentacija igrati, ali optimista sam zbog Paunovića i verujem da će ovoga puta biti drugačija priča u odnosu na onaj posljednji susret sa Špancima kada smo mogli da izgubimo i više od 3-0. I nadamo se da će Srbija pokazati zaista jednu pravu sliku u smislu borbenosti, želje, volje, htenja. Prosto želimo da vidimo reprezentaciju koja ne osjeća strah, koja želi da pobedi bilo koga na svetu, a Španija je u ovom momentu najteži mogući protivnik. Španija je u poslednje 3 godine doživela samo 3 poraza. Neverovatni su Španci i sve ono
što rade, zaista je apsolutno neverovatno. A što se tiče ta 3 poraza, 2023. u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, poraz od Škotske na gostovanju rezultatom 2:0, poraz od Kolumbije 2024. pre evropskog prvenstva rezultatom 1:0, potom su Španci sve pobedili i neverovatno je da su od 2024. do 2026. naravno vidjet ćemo kako će da igraju u ovoj godini, ali neverovatno je da je poslednji poraz bio od Portugala i to na penale, dakle nije bio poraz u samoj utakmici, već na penale poraz 5:3, jer posle 2 sata igre rezultat je bio 2:2, nije bilo pobednika i Španija je izgubila na penale. Ali što se tiče same statistike u toj utakmici, Španci su imali posed lopte 61%, Portugalci 39%, velike šanse 3:2 za Španiju, šutevi 16:7 za Španiju, korneri 4:3 za Španiju i udarci u okvir 6:2 za Španiju, ali eto, na penale Portugal je bio bolji i uspeo je da pobedi i osvoji Ligu nacija za 2025. godinu. Svakako, Španija je uz Portugal glavni favorit za titulu prvaka sveta. Vidjet ćemo kako će sve to izgledati na svetskom prvenstvu, ali što se tiče ove utakmice, Srbija je totalni outsider, nije se ni plasirala na svetsko prvenstvo, ali sada je tu Veljko Paunović i verujem da će Srbija biti u taktičkom smislu na mnogo većem nivou, neuporedivo sa onom utakmicom koja je posljednja odigrana protiv Španije. U Španiji to je taj poraz 3:0. Sve u svemu, vidjet ćemo šta će se sve dešavati. Srbija će nakon utakmice sa Španijom, koja je na programu 27. marta, nakon utakmice sa Španijom, Srbija će odigrati prijateljski meč protiv Saudijske Arabije 31. marta i ta utakmica će se igrati u Srbiji. Zbog trenutne situacije na Bliskom istoku nije bezbedno da se igra na tlu Saudijske Arabije, te će se utakmica igrati u Srbiji i vidjet ćemo kako će to izgledati, ali verujem da će Srbija pobediti u toj utakmici. Sve u svemu, navijamo za Orlove, nadamo se najboljem i jedva čekamo taj meč sa Špancima, da vidimo kako će to sada izgledati kada je selektor Veljko Paunović i naravno jedva čekamo da vidimo taj spisak igrača koji će biti za nekoliko dana.